Evropska unija je tigar od papira, to je sad potpuno jasno, mislim, to je jedna tvorevina koja će samo od sebe da raspadne. Ona i nije formirana zbog toga, ona je formirana da bude Evropske Sjedinjene Američke Države. Mislim, to je bila ideja, je li tako? Zato taj evro je, ono kad se pojavio, bio paritet 1 dolar, 1 evro, a manja ovaj, jedinica je cent. Kad je to, koja je to valuta u Evropi imala cent. Prije tome, Evropska unija je napravljena kao Evropske Sjedinjene Američke Države, ali to ne može uspjeti u Evropi. Mnogo su stari narodi, mnogo su velike razlike, mnogo su velike netrpeljivosti. Amerika nije imala to. Mislim, posle građanskog rata oni su ipak imali puno vremena da formiraju jednu naciju. Znaš, mislim, neki način života. To nije moguće u Evropi. Tako da će najveći gubitnik kao i uvijek biti Evropa. Nažalost. Mislim, nažalost, zato što Evropa ipak bila neki kulturni, civilizacijski motor civilizacije u svetu. Jeste, mislim, znaš, kad pogledaš, ne znam, književnost, muziku, slikarstvo, ali tako, mislim, Evropa je to, mislim, dala. I to će vjerojatno biti i dalje, znaš, možda će čak biti i više, znaš, u vremena dekadencije ratova najviše sveta umetnost, znaš. Ima onaj citat iz onog filma Orsona Velsa, ono Treći čovjek, kad on kaže Italija imala ubistva, ove trovanja, Borđije, i kaže napravili su barok renesansu, a Francuz, kaže, a Švajcarska 300 godina mira i stvorili su sad sa kukavicom, znaš. Ima i to istine, znaš, ta previranja bacuju ponekad i kvalitet. Ono što ste pomenuli mi je bilo interesantno kad ste rekli za uticaj Vatikana, pa bih hteo da prokomentarišemo i to što se Ukrajina smatra zemljom gde će biti takozvani pilot projekat jedinstvene crkve. Dakle, Ukrajinska pravoslavna crkva, ne ova Moskovske patrijaršije, već ona koja nema taj prefiks ukrajinska, nego pravoslavna crkva Ukrajine, je u nekoj, da kažemo, u nekim dogovorima da se započne zajedničko na teritoriji cele ovoga što kontroliše Kijev, da počnu zajedničke liturgije sa katoličkom crkvom i da to bude jedan primer tog unijaćenja, a to je podržano naravno ne samo od Vatikana, koji je faktički sponsor te priče, nego i od Fanara iz Istanbula, odnosno od Vartolomeja kao vaseljenskog patrijarha. Dakle, taj fanariotski uticaj koji je negativan ka nama, mi to vidimo, na primjeru Makedonske crkve, pa i kontakti koji imaju sa Crnogorskom takozvanom crkvom, i evo sada direktno ono njihovo priznanje te Ukrajinske crkve. Pa, vidi ovako, znači to je jedna jako komplikovana priča koja dugo traje unazad. Jer kad pričaš o katoličkoj crkvi, katolička crkva ima više perioda, mislim, svoje istorije. Ovaj period se savršava sa ovaj kraj jedne epohe koja se zove vladavina jezuita unutar katoličke crkve.